izgore. Pretvaram se u pepeo, u prašinu smrti koju ćeš rasuti po pučini moga postojanja. Taj plavičasti prah ćeš prosijati nepreglednim stazama moje duše, koja te sanja i želi i voli. Ti, koji samo u meni postojiš, rastrgnut ću te zajedno sa postojanjem toga što se osjećanje zove. I u meni strašno boli.